Nastup đaka iz škole za muzičke talente iz Ćuprije, lagana muzika violine i violončela Igora Vasiljevića i Željka Ivovića, muzika gradskog orkestra tamburaša i tombola samo su neka od dešavanja koja su uveličala donatorsko veče lokalne fondacije Stara Pazova, na kom se pojavio veliki broj donatora. Program i izvlačenje tombole vodila je Aleksandra Gudelj. Donatora i podržavaoca ima, ove večeri ćemo nekih 20-ak uručiti zahvalnice, a još toliko imamo zahvalnica koje ćemo otići i odneti jer neki nisu mogli što je radni dan ili što su počele sezone godišnjih odmora, ali da kažem već negdje gravitiramo oko 40-ak podržavaoca, odnosno donatora i možda još toliko pojedinaca što nam je izuzetno drago što su ljudi, da kažem individualci, odlučili da svojih, kažem, uopšte nije cifra bitna, bitno je da se širi priča. Na konkursu Fondacija našeg kraja, koju je organizovala Fondacija Trag iz Beograda, Stara Pazova je odabrana pored Niša, Šapca i Pančeva kao mesto za potencijal za osnivanje lokalne fondacije. Mi smo ovaj program Fondacija našeg kraja započeli pre godinu dana i eto, Stara Pazova je jedno 4 zajednice u kojima podržamo razvoj lokalnih fondacija. Ove lokalne fondacije imaju zadatak da od pojedinaca i kompanije u svojoj zajednici prikupe 15.000 evra. Stara Pazova je na više od pola, prešla više od pola tog puta i evo okupili smo se danas da im pomognemo da što pre dosegnu svoj cilj, a oni su već i počeli da podržavaju inicijative u Staroj Pazovi, tako da pozivam sve građane koji imaju neke ideje s kojima bi konkurisali da se jave kod njih do 30. juna. Nakon održane donatorske večeri lokalne fondacije Stara Pazova, obezbeđeno je još 455.420 dinara sa lokalne akcije građana. 227.710 dinara donirali su društveno odgovorni pojedinci, privrednici i kompanije, a Trag fondacije je taj iznos duplirala.